Poštovani gledaoci, dobroveče. Sledi pregled vesti koje su obeležile dan za nama. Sutra zasedaju požeški odbornici na dnevnom redu odluka o budžetu opštine Požega za 2024. godinu. Ekipa doma iz Kosovske Mitrovice učestvovala na domijadi u Požegi. Sve spremno za jubilarni 15. Gimfest. Otpočela je prvenstvene utakmice Zlatiborske okružne lige. U sredu smena sunca i oblaka, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Na dnevnom redu treće sednice Skupštine opštine Požega, koja je zakazana za sutra, 28. februar, naći se odluka o budžetu opštine Požega za 2024. godinu. Projektovani budžet za ovu godinu, o čemu je bilo reči na sednici opštinskog veća, iznosi 1 milijardu 632 miliona dinara, ali konačnu reč daće požeški odbornici. Na zakazanoj sednici odlučivaće se još i o kadrovskom planu opštinske uprave za tekuću godinu, kao i o izmenama i dopunama statuta opštine Požega. Sednica je zakazana za 10 časova u velikoj sali Skupštine opštine Požega. Pored mnogobrojnih domova iz Rasinskog, Raškog, Moravičkog, Kolubarskog, Mačmanskog i Zlatiborskog okruga, na ovogodišnjoj domijadi održanoj u Požegi učestvovala je i odbojkaška ekipa doma medicinske škole iz Kosovske Mitrovice. Učesnik ovogodišnjeg međuregionalnog takmičenja u odbojci na takmičenju srednjoškolskih domova bila je po prvi put i ženska odbojkaška ekipa doma medicinske škole iz Kosovske Mitrovice. Domaćini Dom poljoprivredne škole iz Požege obezbedio je ovoj ekipi dobar smeštaj i prenoćište kako bi se srednjoškolci što prijatnije osjećali na ovom takmičenju. Vaspitačice ove škole ističu da je za njih ovo bila izuzetna prilika, pre svega zbog druženja, jer svima je poznato u kakvoj izolaciji oni žive i opstaju. Prvi put kad dolazimo na sportska takmičenja, došli smo veoma teško, prelazimo granicu, to što i znate i sami. Velika je želja dece i nas, vaspitača, jednostavno da ovu decu dovedemo, da ovoj decu uključimo u jedan normalan život koliko možemo, radi druženja i radi nekog njihovog napretka, da vide. Jednostavno, najviše smo došli da se i mi čujemo da postojimo kao ustanova i kao škola, a samim tim i da se družimo. Rezultat najmanje je bitan, više nam je bitno da neko čuje za nas, da smo mi i dalje živi dole, da i mi i dalje postojimo i da želimo saradnju, da se družimo kao i sva normalna deca. Danas smo došli sa 14 učenica, 8 koje igraju i 6 kao podrška. Znali smo da za nas nema ko da navija dok ne povedemo i druge. Prezadovoljni smo. Prvo, Verica kao organizator me je kontaktirala, čak šta više nas su zvali i dan ranije, da bi deca došla i odmorila se i sve. Mi smo bili u mogućnosti da dođemo. U 5 sati smo jutro skrenuli, došli smo, jednostavno došli smo da se družimo i da vidimo. Da vidimo jednostavno da izađemo jedan put iz tog svetla tamo, pa se večeras vraćamo mi preko naše granice i svakodnevnom životu se uključujemo. Svakodnevni život Srba na Kosovu i Metohiji dosta je težak, a Dom medicinske škole u Kosovskoj Mitrovici pruža učenicima odlične uslove, ali im izolovanost predstavlja veliki problem. Škola sa domom učenika je od 47. godine. Uvek je bio internat ženskog tipa, uvek su bile devojčice. Kapacitet doma je 112 učenica. Zbog situacije na Kosovu imamo manji broj učenica ove godine, tako da i dalje radimo. Uslovi su nam, koliko za naše uslove, i dobri. Sva sredstva imamo i to nama drugo nešto hvali. Okruženje i ovaj. Ovih dana svim ustanovama praktično su ukinuta primanja, ali vitalni srpski narod uspeva i tim teškoćama da se odupre.
Nalazimo se, idemo u Rašku, Novi Pazar, Tutin, koje već kako. Za nas, što bi rekli, pokretne nije problem. Problem su socijalni slučajevi gde su ljudi pod invaliditetom, ko nema svoj auto, ko nema svoje prevozno sredstvo, da ode da podigne taj novac. Veoma, veoma teško. Mislim, sad smo u nekom vakumu da ne znamo ni gde smo, ni kako smo. Samo je rat bio teži, bombe nego sad. A kakva je trenutna situacija za život mladih na Kosovu i Metohiji saznali smo od pojedinih članova odbojkaške ekipe. Za prvi utisak, lepo, vaspitačice i ljudi koji su ovde se trude da nam poboljšaju atmosferu i mi smo stvarno zahvalni na tome. Družimo se. Što se tiče ove situacije, ne omete naše druženje i dalje su svi složni. Pa znači nam puno. Želimo da za nas čuju svi u Srbiji, da i mi živimo na neki način. I drago mi je što smo pozvani ovde, jer na prvi mah kad su nas pozvali, odmah smo se odazvali i odmah počeli da treniramo. O tome kako omladina živi u južnoj srpskoj pokrajini i imali uslova za zabavu i sport, naši sagovornici ističu. Mi imamo sve mogućnosti i od sporta do umetnosti, muzike, svega. Samo je sloboda kretanja veoma, veoma ugrožena, ali ljudi izlaze i trude se da opstanu tamo, da žive i da se bore za ono što je naše. Imamo folklor, imamo fudbal, košarku, imamo razne sportove. Bavimo se svačim, vreme za izlazak, izlazimo po gradu. Susreti na takmičenju učeničkih domova iz Zapadne Srbije koji su u poljoprivrednoj školi Ljubo Mićić održani u dve discipline streljaštvo i odbojci imali su za cilj pre svega druženje i upoznavanje sa životom i radom učenika iz različitih krajeva, ali iskustva učenika Doma medicinske škole iz Kosovske Mitrovice imala su posebnu težinu. U nedelju 3. marta u gimnaziji Sveti Sava bit će održan jubilarni 15. Gimfest. I ove godine u vremenskom periodu od 10 do 18 časova svi posetioci festivala imaće priliku da pogledaju šta su to ove godine učenici Požeške gimnazije pripremili na velikom broju štandova raspoređenih po čitavoj školi. 1. marta 2009. godine učenici gimnazije Sveti Sava počeli su da pišu novu istoriju svoje škole. Pored uspeha učenika i različitih postignuća na svim poljima, Požeška gimnazija od te godine postaje prepoznatljiva i po Gimfestu, festivalu nauke i umetnosti kao takvom jedinstvenom na ovim prostorima. Nizale su se godine, smenjivale generacije, ali ovaj festival iz godine u godinu postajao je sve bogatiji i jači. I od tada pa sve do danas, prvi dani marta simbolično su rezervisani za Gimfest. Tako je i ove godine, godine u kojoj ovaj festival obeležava svoj novi jubilej. Tradicionalno se u našoj školi već 15 godina održava manifestacija Gimfest. Gimfest je festival nauke, kulture i umetnosti. Praksa je da se održava prve nedelje u martu, također ove godine će se to ispuniti i održat će se 3. marta. Pripreme intenzivno traju već par meseci i trudit ćemo se da ovaj Gimfest kao 15. ostane zapamćen kao jedan odličan. Posebnu čar festivalu od njegovog osnivanja daje činjenica da uloga organizatora i domaćina pripada samim učenicima, koji uz pomoć svojih nastavnika, ali i dodatne podrške sa strane, preuzimaju odgovornost da ovoga dana bude sve kako su zamislili. Učenici sa svojim profesorima, odnosno sa našim profesorima, preuzimamo tu veliku odgovornost zapravo da realizujemo cijel taj Gimfest. Ove godine, zapravo, kao i svake prethodne, prvenstveno želeli bismo se zahvalimo sponzorima, bez kojih ništa od ovoga ne bi bilo moguće. Već par mjeseci naporno radimo, stvarno da to sve bude perfektno i da bude inovativno i nadam se da će naši sugrađani biti oduševljeni. Raznolikost tema, kako nastavnih, tako i van nastavnih, obeležit će jubilarni 15. festival, naravno uz neke novine koje karakterišu svaku godinu i daju svakom festivalu poseban pečat. Zahvalni smo svim učenicima koji su se odazvali u školi ove godine da učestvuju u ovom festivalu. Veliki broj učenika od 1. do 4. godine se zapravo prijavio. Tu je preko 300 ljudi i vrlo smo ponosni na ovu organizaciju. Kao i svake godine do sada, tu postoje neki stalni štandovi kao što su hemija, možda fizika, istorija, geografija, ali ja bih recimo izdvojio kao najinovativnije štandove štand čuvara formule i štand o borbi protiv zavisnosti.
Odlučeni da temu zavisnosti čini se nikad aktuelniju i sa većom potrebom da se o njoj govori, aktualizuju na svoj način i tako pokušaju svojim drugarima, vršnjacima, ali i svim ostalim sugrađanima da ukažu na opasnosti koje svakodnevno vrebaju. Ove godine smo organizovali novi štand na Game Festu na temu zavisnosti. Na tom štandu ćemo predstaviti život mladih u sadašnjem vremenu. Također smatram da je ova tema jako bitna i da dosta mladi treba da se što više edukuje o njoj. Pored štandova za fiziku, hemiju, matematiku i tako dalje, mi smo se odlučili za štand o borbi protiv zavisnosti, jer u posljednje vreme dosta mladih je zavisno pre svega o internetu, to jest o mobilnim telefonima i ostalim aplikacijama. I tako da mi smo hteli da mlađim generacijama malo, da kažem, otvorimo oči da to zapravo nije baš najbolje. I samim tim se i dosta drugara iz mog odeljenja i iz drugih odeljenja prijavilo kako bismo sve to bolje predstavili. Iako su na Game Festu prisutni učenici svih godina, ipak maturanti koje je meseci dele do izlaska iz škole posebno emotivno ga doživljavaju, s obzirom da je tokom protekle 4 godine učešće na festivalu bilo poseban deo njihovog školovanja. Ja sam maturant ove godine i zadovoljstvo mi je budem domaćin na ovogodišnjem Game Festu. I smatram da je ova aktivnost koja obeležava školu i da treba se nastavi i narednih godina. Si sve 4 godine učestvovao? Da. Pored učenika i 15. Game Fest obeležit će posebni gosti, predavači, nekadašnji učenici ove škole koji su ostavili svoj trag na ovom festivalu. Ovogodišnji gost je Game Festa po broju 15, jeste društvo sa Tehnološko-metaloškog fakulteta. Pored njih imamo i planetarijum, oni su, vrlo smo im zahvalni zato što su organizovali online pripremanje za takmičenje. Jedan od takmičara iz naše škole jeste Janko Stokić. Radujemo se njihovom dolasku jer su oni domaći učesnici svakog našeg Game Festa. Pozivamo građane da budu gosti na Game Festu 3. marta od 10 časova do 18 časova. Dakle, gimnazija Sveti Sava i ovog marta otvara širom svoje vrata kako bi na najlepši mogući način prezentovala talente svojih učenika, njihov trud i zalaganje da svoju školu, ali i grad predstave na najbolji mogući način. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 14. odloženog kola prvenstva Zlatiborske okružne lige. Kako je jesenji deo Zlatiborske okružne lige trajao do sredine decembra prošle godine, 14. kolo nije održano usled nevremena i snežnih padavina, pa je odigrano proteklog vikenda u sadašnjim veoma povoljnim vremenskim uslovima. Posle zimske pauze, lideri na tabeli Lazarica i Ježevica su pokazali da spremno dočekuju prolećni deo šampionata i sigurnim pobedama nastavljaju borbu za titulu. U ovom 14. kolu postignuti su sledeći rezultati. Glumač Bakionica 1:1, Sloga Polet 3:0, Crnokosa Jasena 3:0, Kotromantara 2:1, Gorobilje Jedinstvo 0:2, Rampa Lazarica 0:3, Višesava Mladinac 2:3 i Ježevica Prvi Partizan 4:0. Dobru igru i sigurne bodove obezbedile su vodeće ekipe Lazarice, Ježevici i Crnokose, dok je Polet iz Rasne glatko izgubio u Sjenici. U ovom kolu koje je bilo odloženo i trebalo je da se odigra još 2. decembra, praktično su postignuti očekivani rezultati. Kako je umeđu vremenu u decembru odigrano i 15. kolo, trenutni plasman ekipa na tabeli je sledeći. Prva je Lazarica sa 42 boda, druga Ježevica sa 40, treća Crnokosa 33, četvrti Polet 32, peta Rampa 27, šesta Sloga 23, sedma Višesava 22, osmi Mladinac 18, deveti Prvi Partizan sa 17 bodova, 10. Jasen sa 16, 11. Jedinstvo 15, 12. Bakionica 14, koliko ima i 13. Kotroman, 14. Tarasa 11, 15. Gorobilje sa 9 i 16. Glumač sa samo 5 osvojenih bodova. Prolećni deo je praktično otpočeo, a već u narednom 16. kolu očekuje se pravi derbi, koji će se odigrati na stadionu Lazarice u Pilatoviću, a snage će odmeriti domaćin sa drugoplasiranom ekipom Ježevice. Sve utakmice narednog kola će se odigrati u nedelju 3. marta sa početkom u 13 časova.
Najveća sportska manifestacija tromeđe zemalja Jugozapadnog Balkana, odnosno 59. međuopštinske omladinske sportske igre, od 10. do 14. jula održat će se u gradu Užicu. Tim povodom igre su predstavljene na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu sa akcentom na vezu između sporta i turizma. Kao spoj sporta i turizma, grad Užice će od 10. do 14. jula moći da ponudi 59. međuopštinske omladinske sportske igre. Najpre sportska nadmetanja u desetinama disciplina, a potom i mnoštvo muzičkog i kulturno-zabavnog programa omogućit će sportistima i posetiocima MOSI da im letnji dani provedeni u Užicu ostanu u lepom sećanju. Grad Užice sa svojim organizacionim odborom pred sobom ima veliku ulogu, a to je da u punom sjaju održi igre, jer pored Novog Pazara Užice je jedini grad članica MOSI. Iako pripreme nisu vidne, na njima se uveliko radi, a promocija 59. MOSI održana je na 45. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. I smatramo da Užice ima veliku perspektivu kao sportski centar, turistički centar i za organizaciju i daljih takmičenja. Mi očekujemo da će učešće uzeti preko 35 opština i gradova sa teritorije Crne Gore, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Očekujemo preko 2.500 sportista, što je možda rekordan broj, preko 100 novinara i drugih lica. Još jedna pozitivna stvar jeste što je sredinom jula jek turističke sezone, te će turisti koji se upute put južnog Jadrana moći da osete čari najveće sportske manifestacije tromeđe zemalja. Grad Užice organizovanjem 59. MOSI dobio je priliku da u kratkom roku opremi i unapredi sportsku infrastrukturu koja će i nakon manifestacije ostati užičkim i gostujućim sportistima. Obnavljanje atletske staze, pravljenje staze da dobije licencu, da kasnije možemo da organizujemo i prvenstvo Srbije u atletici, prvenstvo Balkana u atletici, evropska takmičenja, da naši paraolimpijci, osvajači evropskih i svjetskih medalja mogu da se takmiče u Užicu, da organizujemo evropsko ili svjetsko prvenstvo za osobe sa invaliditetom. To nam je neki prioritet i naravno obnavljanje terena u velikom parku, teren za košarku, teren za mali fudbal, svakako nabavka opreme koja je potrebna i koja će ostati na korišćenje užičkim klubovima, užičkim školama, užičkim rekreativcima, znači što ostaje gradu Užicu. Kao regionalni centar, grad Užice posjeduje zadovoljavajući broj smeštenih kapaciteta, imajući u vidu da se očekuje i do 3000 ljudi. Tri studentska doma uz hotelski i hostelski smeštaj kao i privatni registrovani smeštaj moći će da prime veliki broj sportista. Sudeći po zainteresovanosti posetilaca sajma turizma za štand MOSI, ostaje nam da se nadamo da će poseta biti izuzetno velika. Elektrodistribucija Požega obaveštava potrošače električne energije da će u sredu 28. i četvrtak 29. februara u vremenskom periodu od 8 do 15 časova bez električne energije biti korisnici na sljedećim lokacijama: Deo Kalenića, Dražinovići, Ježevica, Duškovci, Ljutice i Tometino polje. I za kraj večerašnjih vesti, vremenska prognoza. U sredu umereno oblačno, toplo i suvo vreme, vetar slab južnih smerova. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 6, a najviša dnevna kreteće se u intervalu od 16 do 18 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, bilo bi ovo sve što smo pripremili za večerašnje izdanje naših vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno večer.